Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Još jedan skandal bošnjačkog člana predsjedništva. Bećirović tokom posjete Zagrebu poručio da Dodik mora biti zaustavljen. Dodik mu odgovorio, to su priče za malu djecu. Reakcije na obraćanje Cvijanovićeve na sjednici Savjeta bezbjednosti. Cvijanovićeva spremna da brani stav našeg naroda, poručili političari iz Srpske. Savjet ministara usvojio odluke o gradnji istočne i južne gasne interkonekcije. Nastavak 22. redovne sjednice Skupštine grada Derventa. U prošloj godini ostvaren suficit od 2,3 miliona maraka. U Tesliću puštena u rad novo izgrađena fontana. Vrijeme, sutra svježe sa kišom, temperatura do 18 stepeni. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović sastao se danas sa predsjednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem i predsjednikom vlade Andrejem Plenkovićem u Zagrebu, gdje su, kako je navedeno, razgovarali o relaksiranju veza dvije zemlje, ali i o predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Tokom sastanka Bećirović je iskoristio priliku da naglasi kako predsjednik Republike Srpske mora biti zaustavljen u svom antidržavnom djelovanju, te da je prijetnja bezbjednosti. Ovakav istup Bećirovića nije propraćen bez reakcija, posebno od strane političkih predstavnika iz Republike Srpske, koji jasno poručuju da u Bosni i Hercegovini nema bezbjednosnih prijetnji i da ovakve priče narušavaju ugled političkog Sarajeva. Iako je tema razgovora sa političkim Zagrebom trebala biti odnosi BiH i Hrvatske, otvorena pitanja, unapređenje saradnje i aktualna politička situacija u regionu, bošnjački član predsjedništva BiH Denis Bećirović je iskoristio priliku da pokaže svoje nezadovoljstvo predsjednikom Republike Srpske. Bećirović je nakon sastanka sa predsjednikom Hrvatske rekao da su on i Milanović razgovarali o Miloradu Dodiku, naglasivši da on mora biti zaustavljen u svom antidržavnom djelovanju, te da je on prijetnja bezbjednosti. On mora biti zaustavljen u svojoj antidejtonskoj, antiustavnoj politici. Vrijeme je da to shvate svi i u Bosni i Hercegovini i van Bosne i Hercegovine. Bolje je da se to prevenira nego da bude većih problema i unutar Bosne i Hercegovine, ali naravno i regije. Komentarišući Bećirovićevu posjetu, sam Dodik je rekao da Bećirović jednako laže bilo da je u Briselu, SAD-u, Sarajevu ili Zagrebu, te da se može reći da je u lažima bar dosljedan. Priče o bezbjednosnim prijetnjama su, kako Dodik navodi, priče za malu djecu. On te priče, nažalost, priča na važnim mjestima, iako je u pitanju njegov lični stav baziran ni na čemu. Prije nekoliko dana komandant Alte je izjavio da u Bosni i Hercegovini nema bezbjednosnih izazova, ali Bećirović očigledno priziva nekakve drugačije izvještaje. Zanimljivo je da me bezbjednosnom prijetnjom naziva čovjek koji ne može da sakrije svoje šovinističke ispade, isključujući ambasadora Srbina sa sastanka u Zagrebu. Da ovakve izjave narušavaju političke odnose u BiH smatra i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, dodavši da ovakav postupak nanosi štetu BiH. Navodi i da je Bećirović izgubljen u prostoru i vremenu i da on nije dorastao funkciji koju obavlja. Ako je on biran u predsjedništva da bi opstruisao projekte, da bi iznosio evo ovakve klevete i laži na nekoga bez koga ne možete donositi odluke u Bosni i Hercegovini, onda je on sam protiv Bosne i Hercegovine. A kune se, puna su mu usta Bosne i Hercegovine. Za razliku od Bećirovića, predsjednik Hrvatske je stava da Dodik nije bezbjednosna prijetnja. Tema je otvorena za razgovor. Ukoliko ih ima, ja ću isto biti ovoliko zabrinut kao gospodin Bećirović, ukoliko ih nema ili ih nema u značajnijoj, vidljivijoj mjeri osim u forenzičkim tragovima, tako da ih laboratorijski djelatnici mogu pronaći, onda ću to smatrati njegovim neodgovornim ispadima. Kao neki dan, kada je dogovor bio jedno sa njim oko Dervente, a dogodilo se drugo. Svoj komentar ostavio i delegat SNSD-a u Domu naroda Radovan Kovačević, koji je na svom Twitter nalogu napisao da koliko god se trudio predstaviti kao državnik, Denisa Bećirovića svi doživljavaju ozbiljno jedino kao prijetnju po zdrav razum. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Sanja Vulić izjavila je da je pojam lidera misaona imenica za Bećirovića. Inače, ovaj događaj samo je jedan od skandala koji je izazvao bošnjački član predsjedništva. Podsjećamo, on je prije
samog dolaska u Hrvatsku izazvao diplomatski presedan time što je inzistirao da na sastancima prilikom posjete Zagrebu ne prisustvuje ambasador BiH u Hrvatskoj Aleksandar Vranješ, nego diplomata u ambasadi BiH iz reda bošnjačkog naroda. Nakon jučerašnjeg obraćanja srpskog člana i predsjedavajuće predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija pristižu brojne reakcije. Oni koji predstavljaju politički život Republike Srpske jasnog su stava da je nastup Cvijanovićeve u Njujorku bio fenomenalan i diplomatski. Ocijenjeno je da je Cvijanovićeva pokazala državnički stav u kojem se, kako navode, štite interesi Srpske, ali i Bosne i Hercegovine u smislu očuvanja ustava i borbe protiv kolonijalnih poteza koje vuče dio međunarodne zajednice. Sa druge strane, pohvale nije dobio visoki predstavnik u BiH Christian Schmidt, čiji je govor ocijenjen kao srbofoban. Nastup i držanje srpskog člana i predsjedavajuće predsjedništva BiH Željke Cvijanović u odbrani interesa Srpske i BiH bio je fenomenalan, ocijenio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je rekao da je ovo bilo kapitalno što je uradila, pri čemu iznijela stav koji je, kako je ocijenio, najviše pomaže BiH. Istakao je da je vjerovao u potencijale Cvijanovićeve koja je otišla na globalnu scenu i rekla da pojedinci kao što je Christian Schmidt nemaju šta da traže u BiH, što je potvrdila i napuštanjem sjednice, ne želivši da sluša onoga ko nema legitimitet Savjeta bezbjednosti. Osvrnuo se i na izvještaj Christiana Schmidta koji je podnio na sjednici, tvrdeći da on za njega ne znači ništa. Ako znate da je Savjet bezbjednosti izabrao čovjek, a generalni sekretar uzme njegov izvještaj neizabranog pojedinca i dostavi Savjetu bezbjednosti na odlučivanje, a recimo ne dostavi izvještaj vlade Republike Srpske koja se u Daytonu tretira kao strana potpisnica Daytona za sva pitanja nakon Daytona. Znači tamo su predviđeni da je Republika Srpska i Federacija strane, nije Bosna i Hercegovina strana. I zamislite jednog generalnog sekretara Ujedinjenih nacija koji tu čitav jednu laž legitimiše na način da dostavi taj izvještaj članicama Savjeta bezbjednosti od koje nikada nisu usvojili. Nema odluke o tome da je on visoki predstavnik. Nema odluke. To je jedna neformalna skupina zemalja koja se nalaze u Savjetu bezbjednosti koji njega hoće da sluša. Da je Cvijanovićev nastup bio korektan, tvrdi i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Dodaje da je Cvijanovićeva pokazala visok stepen uvažavanja i BiH i partnera u federaciji, te da joj na tome mogu biti zahvalni svi oni koji poštuju demokratske procese i evropske perspektive. I za razliku od Schmidta ponašala se kao diplomata. Vjerovatno su, kako bih rekao, oni koji su oduševljeni Schmidtom više zainteresovani za neke arapske načine vladanja, kakve termane i šerijatske sudove, a oni koji su zainteresovani za demokratske procese i evropske perspektive su mogli samo da kažu Željki Cvijanović hvala. Cvijanovićeva je svojim nastupom pokazala stav nekoga ko čvrsto štiti interese Srpske, navodi šef kluba poslanika SNSD-a u parlamentu Igor Žunić. Navodi da je Cvijanovićeva pokazala objektivan stav u očuvanju BiH u smislu ustava i borbe protiv kolonijalnih poteza koje vuče dio međunarodne zajednice. Kada se iznad demokratskih izabranih predstavnika stavi kvazi autoritet koji praktično nema mandat za svoje djelovanje, to samo može da sluti haosu, a nikako saradnje i dogovor. Upravo je to bila objektivna državnička poruka Željke Cvijanović. Za razliku od nje, Schmidt je ponovo iznio niz neistina vezanih za problem funkcionisanja vlasti u BiH, optužujući samo srpsku stranu i ne spominjući sve ono što bošnjačka politika radi kada blokira infrastrukturne projekte važne za svakog građana BiH. Obraćanje srpskog člana predsjedništva je veoma bitno jer će to učvrstiti poziciju onih zemalja koje poštuju međunarodno pravo, tvrdi politički analitičar Stevica Deđanski. Sa druge strane navodi da Schmidt nastavlja da se ponaša onako kako je i došao, nepravno i protiv međunarodnog prava. On se ponaša kao da je gauleiter Bosne i Hercegovine i zato mu najviše smeta naravno Republika Srpska, pre svega Milorad Dodik koji mu to ne dozvoljava da se tako ponaša i na svaki način to pokazuje gdje god je to moguće. Zato u tom smislu ja gledam i njegove nebulozne izjave da Republika Srpska krši Dayton i ostalo. Znači sve ono što oni rade, znači predstavnici zapadnog dijela sveta i direktno on kao sadašnji predstavnik pripisuje Republici Srpske.
Cvijanovićev stav pozdravio i poslanik Ujedinjene Srpske u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Milan Petković, rekavši da se prvi put na sjednici čuo stav koji nije kreiran u političkom Sarajevu. Podsjećamo, srpski član i predsjedavajuća predsjedništva Željka Cvijanović obratila se juče na sjednici Savjeta bezbijednosti u Njujorku u okviru debate o BiH, a tom prilikom je između ostalog od ovog tijela UN-a zatražila da podrži BiH inzistiranjem na potpunom sprovođenju slova Dejtonskog sporazuma i osudi stalno miješanje u BiH kojim se podriva ovaj sporazum, krši vladavina prava, korumpira pravosudni sistem i ometa politička saradnja unutar BiH. Šef predstavništva Republike Srpske u Rusiji Duško Perović potvrdio je da će predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik 23. maja u Moskvi razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom o nastavku i razvijanju ekonomske saradnje, o Dejtonskom sporazumu i pritiscima na Republiku Srpsku. U zavisnosti od protokola posjete Rusiji trebalo bi da Putinu uruči orden Republike Srpske na ogrlici kojim ga je početkom ove godine odlikovao uoči obilježavanja Dana Republike 9. januara. U organizaciji odbora Vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova sutra će u Banja Luci u kasarni Kozara biti obilježen istorijski događaj od republičkog značaja Dan vojske Republike Srpske. Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini na zasjedanju u Banja Luci 12. maja 1992. godine donijela je odluku o formiranju Vojske Republike Srpske. Vojska Republike Srpske je prvobitno osnovana pod nazivom Vojska Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Postojala je od 12. maja 1992. do 1. januara 2006. godine, nakon čega je ušla u sastav Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vojno nasljeđe i identitet Vojske Republike Srpske njeguje 3. pješadijski Republika Srpska puk. Krsna slava Vojske Republike Srpske je Vidovdan, dok se 12. maj proslavlja kao Dan Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Savjet ministara BiH usvojio je danas odluke o vođenju pregovora radi zaključivanja sporazuma između Bosne i Hercegovine i Srbije o izgradnji gasovoda na novoj istočnoj interkonekciji, kao i između Bosne i Hercegovine i Hrvatske o izgradnji gasovoda na južnoj interkonekciji. Ove tačke dnevnog reda su uvrštene na prijedlog ministra financija i trezora i spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Zorana Tegeltije i Staše Košarca. Savjet ministara BiH na današnjoj sjednici usvojio je i nacrt zakona o spoljnim poslovima, a podržana je i odluka o privremenoj zabrani izvoza oblovine iz Bosne i Hercegovine. Nova istočna interkonekcija obuhvata pravac granica Srbije BiH, Bijeljina, Banja Luka, Prijedor, Novi Grad, dok gasovod južna interkonekcija obuhvata pravac Zagvozd, Posušje, Novi Travnik, Travnik sa odvajanjem za Mostar. Za novu istočnu interkonekciju između Bosne i Hercegovine i Srbije formirana je radna grupa jer su ti pregovori već obavljeni, dok bi za južnu interkonekciju između Bosne i Hercegovine i Hrvatske odluku trebalo da donese Parlament Federacije BiH, rekla je predsjedavajuća Krišto. Mogu reći da smo danas evo održali 11. sjednicu Vijeća ministara, koja možda po svojoj snazi, kapacitetu i odlukama koje smo danas donijeli, ja bih rekla, vrijedi kao 100 dana rada Vijeća ministara najmanje. Ali evo, želim kazati da smo danas jednoglasno na Vijeću ministara usvojili niz odluka, znači imali smo 30 prije svega točaka dnevnog reda. Od onih stvari koje smo mi danas usvojili, smatram važnijim istaknuti da smo usvojili zakon o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudbenom tužiteljskom vijeću Bosne i Hercegovine. To je također važan pravac u ispunjavanju ovih naših prioriteta. Također, jedan od ključnih razloga koje treba istaknuti jeste i zakon o vanjskim poslovima Bosne i Hercegovine. Također se odnosi na proces napredovanja u europskim integracijama do punopravnog članstva i do našeg svakako strateškog cilja u idućem razdoblju. Također, konsenzusom podržana su i dva strateška projekta koja ste vi već do sad objavili da smo ih već usvojili, a ona se odnose na diverzifikacije sa Hrvatskom i Srbijom, gdje se želi osigurati više izvora snabdijevanja prirodnim plinom za Bosnu i Hercegovinu u korist svih stanovnika Bosne i Hercegovine, a naravno i u korist gospodarstva. Danas zaista na jednoj, vjerovatno, usudit ću se reći, najproduktivnijoj sjednici u istoriji Vijeća ministara donijeli odluke koje su dugi niz godina stajale u ladicima. I još jednom hoću da podvučem, niti je neko tu izgubio, niti je neko pobijedio, o tome se trebaju radovati svi građani Bosne i Hercegovine jednako. Hoću ja lično da kažem da nakon ovakvih sjednica spreman sam za sve naredne kompromise i naredne dogovore i naredne projekte i u Republici Srpskoj i u Federaciji, jer je to jedini način da ljude u Bosni i Hercegovini zadržimo
i da izbjegnemo populizam i konflikte od kojih političari ugodno i dobro u Bosni i Hercegovini žive. Mi bi svoje plate dobili i da se ovo nismo dogovorili. Realizacija projekta nove istočne gasne interkonekcije obezbjedit će energetsku stabilnost i bezbjednost, a korist će imati ne samo građani Republike Srpske, nego i Federacije BiH, rekao je ministar Košarac. Da je Republika Srpska, s obzirom na činjenicu da je implementirala preuzete obaveze od energetske zajednice, da je donijela zakon o gasu, zakon o obnovljivim izvorima i nekim drugim, korak ispred, i mi smo danas na savjetu ministara, pored podrške istočnoj novoj interkonekciji, imenovali i komisiju za pregovore sa Republikom Srbijom i po zakonu predviđenom postupku ja vjerujem da će u najkraćem mogućem roku ta komisija za pregovaranje sa Republikom Srbijom ući u proces utvrđivanja elemenata ugovora i kako ćemo konačnici kroz implementaciju pozitivnih propisa u ovoj zemlji potpisati taj vrlo značajan sporazum. Usvojene su tačke koje se odnose na resor Ministarstva odbrane o nabavci helikoptera i školovanju kadrova, a riječ je o donaciji i o obezbeđenju sredstava iz budžeta institucija BiH. Podržana je i odluka o privremenoj zabrani izvoza oblovine iz BiH, čime je data podrška domaćoj drvoprerađivačkoj industriji i očuvanju radnih mjesta u Bosni i Hercegovini. Vlada Republike Srpske utvrdila je danas na 20. sjednici u Banja Luci prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju krivičnih i prekršajnih sankcija Srpske, kojim je izvršeno usklađivanje sa odredbama krivičnog zakonika Republike Srpske, a koje regulišu pitanje načina izvršenja kazne doživotnog zatvora, saopšteno je iz Biroa za odnose sa javnošću Vlade Srpske. Ovim izmjenama i dopunama detaljno su propisane procedure za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora i zamjenika direktora u ustanovama za izvršenje krivičnih i prekršajnih sankcija, pomoćnike direktora i procedure za prijem ostalih zaposlenih u radni odnos. Vlada Srpske donijela je odluku i o prihvatanju financijskih sredstava instrumenata predpristupne pomoći Evropske unije po osnovu energetske podrške Bosni i Hercegovini, od kojih će nakon sprovedenih procedura usvajanja koje prethode realizaciji Republici Srpskoj u prvoj tranši biti isplaćeno 40,6 milijuna maraka. Republika Srpska je svu imovinu na svojoj teritoriji unijela u Dejtonsku BiH i time stekla pravo da ostane njen trajni vlasnik. Na tim principima, nakon završetka rata, u Bosni i Hercegovini je urađena privatizacija velikog broja privrednih subjekata i banaka. Pitanje vlasništva nad imovinom entiteta i zahtjevi za njeno prenešenje na državu Bosnu i Hercegovinu nemaju nikakve ustavno-pravne osnove. Jedan je od zaključaka naučne tribine Pravni status imovine Republike Srpske u organizaciji Akademija nauka i umjetnosti. Kategorija državna imovina ne postoji u pozitivnim pravnim propisima u BiH niti u zakonodavstvu entiteta i Brčkog distrikta. Koncept tržišne ekonomije i privatnog kapitala ne počiva na državnoj imovini, pa bi vraćanje na taj koncept značilo napuštanje tržišne ekonomije, jednog od temeljnih principa Dejtonskog sporazuma, ističu pravnici. I koncept dominantne privatne svojine u uslovima tržišne privrede i demokratske vlasti isključuje mogućnost podržavljenja imovine. I Ustav je jasan, kaže struka. I u samom Ustavu jasno stoji da se on temelji na ženevskim i njujorškim principima. To su principi podjele toga. Kao što je to bio i Kutiljerov plan one takozvane Leopard karte ili plan Vensoven ili Stoltenbergov plan ili plan kontakt grupe koji je uzet kao osnova za Dejtonski mirovni sporazum. I to je tamo jasno i nedvosmisleno rečeno. Zaključak je da imovina Republike Srpske jeste imovina Republike Srpske i da ne može biti imovina Bosne i Hercegovine i da se o njoj neće ni raspravljati na bilo kakav drugačiji način, pa ni na parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, jer je to uređeno Dejtonom i uređeno je Ustavom Bosne i Hercegovine. Pravni status imovine definisan je Dejtonskim sporazumom kao pravo entiteta koji čine BiH. Opšta dobra ne mogu biti prava svojine, pa samim tim niti bilo čije vlasništvo, a nikako državna imovina. Otuda su zahtjevi da zemljište, šume, rijeke, rudna bogatstva dobiju status državne imovine bez ikakve društvene, ustavne i zakonske osnove. Čini mi se da ovakvi stavovi, ovakve dileme, ne samo da raspolućuju društvo, nego dovode u pitanje i pravnu sigurnost u opštem smislu, pa i sigurnost za investitore. Tako da, čini mi se da nam je svima u interesu da se izađe iz ovog problema, a kao jedno od rješenja moguće je ono koje je bilo i za koje vjerujem da je potpuno opravdano i da doprinosi pravnoj sigurnosti, koje je bilo prihvaćeno kroz okvirni zakon o privatizaciji, a to je primjena teritorijalnog principa.
Ustavni sud BiH nije mjerodavan da radi raspodjelu državnosti između institucija u BiH niti u jednoj oblasti, a posebno ne u oblasti imovine entiteta i Brčkog distrikta. S obzirom na to da je Dejtonskim sporazumom utvrđen pravni status imovine Republike Srpske i Federacije BiH, nisu prihvatljivi zahtjevi da se na nivou parlamenta BiH raspravlja i odlučuje o imovini, jer je Dejtonskim sporazumom, Ustavom BiH i ustavima entiteta to pitanje već riješeno, zaključili se učesnici naučne tribine. Policija je objavila snimke hapšenja 13 lica na području Beograda, Subotice i Zrenjanina, vođa balkanskog kartela koji su osumnjičeni da su u posljednjih godina organizovali šverc više od 7 tona kokaina na području Europe. U okviru međunarodne akcije EASY, Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Europolom i Tužilaštvom za organizovani kriminal uhapsilo je i privelo vođe balkanskog kartela koji je posljednjih godina organizovao šverc više od 7 tona kokaina na području Europe. Načelnik uprave kriminalističke policije Ninoslav Cmolić je vanrednoj konferenciji za medije MUP-a poručio da se najmanje 7 tona kokaina koje je zaplijenjeno tokom 2020. godine dovodi u vezu sa danas uhapšenim članovima balkanskog kartela. Oko 5 tona kokaina zaplijenjeno je na Arubi, 1,2 tona kokaina zaplijenjeno je u Belgiji, 743 kg kokaina je zaplijenjeno u Holandiji, kazao je Cmolić i dodao da su uhapšeni pripadnici ovog kartela najveći trgovci kokainom sa Balkana. Službenici uprave kriminalističke policije i policijske uprave Bijeljina, Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, u akciji Paket pretresli su i uhapsili GT, od kojeg su oduzeli nekoliko hiljada maraka, mobilni telefon i druge predmete. Kako su saopštili iz MUP-a Srpske, ovu akciju su realizovali u srijedu, a tom prilikom je zbog sumnje da je izvršeno krivično djelo zelenaštvo uhapšen GT. U pretresima koji su izvršeni pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Bijeljina, a po naredbama Osnovnog suda u Bijeljini, pronađeni su i oduzeti veća količina novca, mobilni telefoni kao i drugi traženi predmeti koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem ovog djela. Policijski službenici su uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu u četvrtak lice sproveli u Okružno javno tužilaštvo Bijeljina, navode iz MUP-a Republike Srpske. U nastavku 22. sjednice Skupštine grada Derventa, lokalni parlament raspravljao je o 37 tačaka. Podršku odbornika dobio je izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave za proteklu godinu, kao i izvještaj o izvršenju budžeta grada za prošlu godinu. Grad Derventa u prošloj godini ostvario je suficit od 2 milijuna i 294 hiljade maraka. Ostvarena su ukupna sredstva u iznosu od 26 milijuna i 752 hiljade, dok su rashodi bili 24,5 milijuna. Suficit koji je ostvaren bit će prilika za nove infrastrukturne projekte. Tu će biti predmet na neki moj ili moji saradnika prijedlog na jednoj od narodnih skupština, pa ćemo vjerovatno zatvoriti neke poslove koji nisu stigli u ratu prošloj godini, a i tu uštedu da u ovoj godini, ja bih rekao, budemo bogatiji za neku infrastrukturu, za nešto što ćemo u svakom slučaju predložiti, nadam se, sa odbornicima. Simić je podsjetio da su u prvom dijelu 22. sjednice usvojili kapitalno ulaganje u iznosu od 1,5 milijuna, gdje je izdvojeno i 150 hiljada za nabavku mamografa za dom zdravlja. Novi mamograf košta oko 425 hiljada, za što će grad zatražiti pomoć od viših nivoa vlasti, kao i prilikom rekonstrukcije osnovne škole Nikola Tesla. Sad već imamo predmjer i predračun, to je 5 milijuna i 270 hiljada. Mi smo uložili značajna sredstva, 130-140 hiljada, u pripremu dokumentacije i hoću da vjerujem da će viši nivoj, računajući vladu Republike Srpske, obezbijeti sredstva jer u principu država pravi škole. Lokalni parlament podržao je izvještaj o radu javnih ustanova za prošlu godinu, te bez rasprave usvojen je izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave. Nešto što mi nije shvatljivo da nema rasprave, pošto opozicija non stop insistira da ide svake godine da ide izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave, međutim gradonačelnik nastoji da u godini koja je izborna da ne ide sa tim izvještajem, zato što se to pretvori u političko pitanje. Ali onda kada dođe na dnevni red na insistiranje opozicije, tada se ništa i ne diskutuje. Jednostavno je nešto što smo razmatrali prošlu godinu, izvještaj koji su prošli, dali smo svoje mišljenje o
onim stvarima na prošloj sjednici s kojima se ne slažemo, tako da je demokratski da neke sjednice ili dijelo sjednica proteku u nekom mirnijem toku i tonu. Usvojene su i odluke o izmjenama regulacionog plana Grad, Jug i Centar Istok, kao i set imovinsko-pravnih odnosa. Skupština grada Istočno Sarajevo usvojila je danas informacije o stanju sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite kao i boračko-invalidske zaštite na području grada za prošlu godinu. Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo na današnjoj sjednici su usvojili informacije o radu Poreske uprave, područni centar Istočno Sarajevo, te izvještaje o utrošku financijskih sredstava datih srednjim školama na području grada u prošloj kao i plan utroška za ovu godinu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da su se danas pred odbornicima našle informacije o radu bolnice Srbije i specijalne bolnice za psihijatriju Sokolac, te da se na osnovu dobijenih podataka može konstatovati da je situacija u ove dvije ustanove mnogo bolja nego prethodnih godina. Više od 400 ljudi radi u bolnici Srbije, više od 120 ljudi radi u psihijatrijskoj bolnici Sokolac. Ti ljudi se zaista trude da nivo usluge iz godine u godinu se podiže. Naravno, jako je bitno, bitni su infrastrukturni uslovi. Infrastrukturni uslovi u bolnici Srbija zadnje 4 godine su izuzetno bolji nego što su bili u prethodnom periodu i to uvijek se trudimo da istaknemo. Gradska uprava je u prethodnoj godini skoro 100.000 maraka podržala funkcionisanje bolnice Srbija, kako specijalizacije, tako i dolazak ljekara specijalista koje nemamo u bolnici Srbija, u nadi da ćemo ove druge 31 njih koji su na specijalizacijama, da će biti osoblje bolnice Srbije nakon svojih specijalističkih obuka. Mislim da ćemo i ove godine uraditi isto. Direktor bolnice Srbije u Istočnom Sarajevu Nebojša Šešlja rekao je da je u prošloj godini ostvaren najbolji rezultat u poslovanju ove bolnice u proteklih 30 godina. Evo, 3 godine imamo tu stabilnost što se tiče samog odliva u neke druge ustanove, da postoji naravno prirodni odliv, to jest odlaska u penziju, da smo mi evo u protekle 3 godine raspisali 31 specijalizaciju, da su 3 doktora se vratila sa subspecijalizacije, da u ovoj godini planiramo 9 novih specijalizacija i očekujemo povratak 2 doktora, jednog sa specijalizacije, jednog sa subspecijalizacije. Nemanja Jovičić, odbornik SDS-a, smatra da se u bolnici Srbija kvalitet usluga poboljšao, ali da problem odliva medicinskog kadra mora biti sistemski riješen. Ustanova generalno bolje funkcioniše unazad 3-4 godine od kad je izgrađena nova bolnica, prema tome klub to podržava svakako, ali smatramo da zdravstveni sistem mora da se poboljša i ove stvari koje sam rekao mora i da se promijeni. Na sjednici je usvojena informacija o stanju boračko-invalidske zaštite na području grada za prošlu godinu. Grad Istočno Sarajevo je budžetom za ovu godinu planirao 170.000 maraka za pomoć boračkim kategorijama. Grad također nastavlja sa izdvajanjem oko 60.000 maraka za održavanje groblja za itinik. Napominjem da smo u prethodnom periodu odvojili 34.500 maraka za rekonstrukciju ili obnavljanje određenih grobnih mjesta na Malom Zetinliku koji su bili narušeni, ali naravno u narednom periodu trebamo nastaviti u saradnji sa ministarstvom za rad boračka pitanja kako i ostala grobna mjesta koja se nalazi na Malom Zetinliku kako bi se doveli u adekvatno stanje. Odbornici su usvojili informaciju o radu Poreske uprave, područni centar Istočno Sarajevo, te izvještaje o utrošku financijskih sredstava datih srednjim školama na području grada u prošloj, kao i plan utroška za ovu godinu. Novo izgrađena fontana na kružnoj raskrsnici u centru Teslića sinoć je puštena u rad. Uz gradski most riječ je o jednom od novih simbola Teslića, poručuje načelnik ove opštine Milan Miličević. Izgradnjom novog gradskog mosta i raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja, centar Teslića među ostalim dobio je i novi izgled. U završnoj fazi ovih projekata u rad je puštena i fontana koja se nalazi u sklopu pomenute raskrsnice. Uz gradski most riječ je o jednom od novih simbola Teslića, poručio je načelnik ove opštine Milan Miličević. Pruža mnogo mogućnosti, pruža mnogo oblika boja i siguran sam da će se dopasti prije svega našim sugrađanima, ali iznad svega je važno da će biti u kompleksu sa našim novim mostom, koji je već uveliko obišao regiju, biti novi simbol Teslićani. Sve to odlično funkcioniše, napravit ćemo različite vrste programa da to ne bude monotono i da bude prilagođeno i godišnjem dobu i nekim drugim događajima. Fontana je dio šireg projekta uređenja centralnog dijela grada, koji se nastavlja i u narednom periodu, dodao je Miličević. I onda prelazimo na završni dio ovog centralnog dijela, a to je ovaj pločnik, dakle trotoar koji ide od pošte do pored crkve i duž ove ulice koja ide da uskretanje ulazu u trg.
dakle, skida se ovaj sadašnji oštećeni asfalt i stavlja se kocka kao što je to na onoj drugoj strani. Ideja je bila da pored primarne saobraćajne pomenuti infrastrukturni objekti sadrže i dodatnu estetsku dimenziju, kažu u nadležnom odjeljenju. Ovo je dio jednog mozaika. Naravno, vi koji to gledate izvana vidite to dio po dio. Mi koji smo to u tome učestvovali, koji smo to zamislili, znali smo otprilike kakvi su završni efekti, ali evo, nadamo se da je slika onaka kakvu svi priželjkujemo. Proteklih 4-5 vikenda smo imali, znači, intenzivno praznične vikende i vidjeli smo da taj saobraćaj sasvim drugačije funkcioniše. Mi ćemo morati još neke male sitne korekcije izvršiti u smislu zabrane bukvalno teretnog saobraćaja u samom ovom centru kružnog toka koji više nema potrebe da se tu odvija. Izgradnja mosta te raskrsnice u okviru koje se nalazi i fontana predstavljala je tehnički i lokacijski povezane projekte koje je pratila i zamjena instalacija u ovom dijelu grada. Sindikat željezničara Republike Srpske organizovao je ispraćaj u penziju za 27 kolega koji su radni vijek proveli u željeznicama Srpske. Penzionisani su prošle godine. Gostimir Šušak iz Kulaša je čitav radni vijek u trajanju od 4 decenije proveo na željeznicama. Počeo je kao otpravnik vozova preko šefa stanice da bi u penziju otišao iz uprave preduzeća kao inženjer. Svaki radni dan je, kaže, bila posebna priča. On je tokom cijelog radnog vijeka 40 km vozom putovao na posao i to će priča itekako pamtiti. S obzirom da je obavljao nekoliko poslova, pitali smo ga koji je bio najstresniji za njega. Zato sam u upravi imao malo stresni posao, mada je posao otpravnik vozova jako stresan, ali meni je bilo zadovoljstvo biti otpravnik vozova, to mi je jedno od najboljih zanimanja i sad kad bi birao ponovo, išao bi ponovo da budem otpravnik vozova. Banja Lučanin Radenko Vukrišević je penziju zaradio radeći na održavanju šinskih vozila. Počeo je kao limar. Opisao je kako je bilo raditi 40 godina na željeznicama Srpske. Najviše sam, što se kaže, na koljenima bio. Vagon je uzak, tjesan. A onda se u tom vremenu nekom predratnom radilo se više na odnosu poslije rata. Sindikat željezničara Srpske u penziju je ispratio 27 radnika koji su se penzionisali tokom prošle godine. 5 je pripadnica ljepšeg pola i 22 muškarca. Radni vijek su proveli obavljajući različite poslove. Tu su uglavnom iz saobraćajne transportne djelatnosti, iz radionica, ima iz infrastrukture, sadašnje to jest imamo ZOP-ovaca, ETP-ovaca i radnika koji su bili u zajedničkim službama koji su radili administrativne poslove. Željeznicama Srpske potrebni su radnici na izvršnim poslovima. Tokom godine doći će do novog zapošljavanja. Planirano tokom godine da zaposlimo oko 100 do 120 novih radnika. To se sve odnosi na tehničko izvršno osoblje, znači radnici koji su neophodni da bi se proces odvijao u normalnom redu. Da izvršimo sav prevoz koji se od nas traži, a isto tako da bude taj prevoz bezbjedno preveze na našim prugama. Trenutno željeznice Srpske zapošljavaju 1944 radnika. U ovoj godini prema najavama penzionisat će se od 50 do 60 radnika ovog preduzeća. U okviru MTEL akcije Niste sami, imate prijatelje, uručena je donacija automobil Fiat 500 za potrebe ambulanata porodične medicine u mjesnim zajednicama Piskavica, Verići i Podkozarje. Donirano vozilo predstavlja veliku pomoć za stanovnike ovog kraja. Plan doma zdravlja kojim bi se znatno olakšala briga o pacijentima uključivala bi terenski rad uzimanja uzoraka krvi i njihov transport do banjalučke laboratorije. U mjesnim zajednicama Piskavica, Verići i Podkozarje registrovano je oko 4000 korisnika u 3 ambulante porodične medicine, ali nijedna od njih nema laboratoriju. Stoga će donirano vozilo olakšati terenski rad uzimanja uzoraka krvi i njihov transport do banjalučke laboratorije. Ova donacija nastavak je velike MTEL akcije Niste sami, imate prijatelje, koju kompanija MTEL sprovodi od 2021. godine. Doniranjem ovog vozila mi u stvari pružamo jednu pomoć onima koji su najhumaniji među nama. Znači pružamo pomoć lekarima, medicinskom osoblju, a na kraju krajeva pružamo pomoć i samim pacijentima. Također, evo na kraju, želio bih da iskoristim priliku da uputim jedan poziv i drugim kompanijama
da i oni uzmu učešće u ovoj društvenoj zajednici i da naravno svako da svoj doprinos u skladu sa mogućnostima koliko može. Problem ovih mjesnih zajednica traje već nekoliko godina, kaže predsjednik mjesne zajednice Piskavica Aleksandar Šibarević. Kaže, naša obaveza je da pokušamo riješiti taj problem i ponosan sam što smo uspjeli. Pokušavam se boriti zaista da ovo mjesto živi, da ljudi koji su ovdje žive, mi možemo imati riješenu kompletnu infrastrukturu, no međutim, ako nemamo riješenu medicinsku njegu, sela su, nažalost, osuđena na propast. Ne samo građani, već i radnici ove ambulante veliku pomoć i ovog puta dobili su od Doma zdravlja i Gradske uprave Banja Luka. Imamo još 6 mjesnih zajednica koje su uputile zahtjev i nalaze se na listi čekanja da se u njihovim ambulantama porodične medicine omogući laboratorijska dijagnostika. To su svakako evo, Piskavica gdje se danas nalazimo, zatim Potkozarje, Verići, Lauš, Nova Varoš i Kočiće Venac. Ja moram napomenuti da smo mi sve do korone uspjeli sa pandemije korona uspjeli sa svojim sredstvima kako materijalnim tako i ljudskim obezbijediti da većina naših terenskih ambulanti pa i onih u gradu ima laboratorijsku dijagnostiku dostupniju građanima, međutim pandemija korone učinila svoje. Mi sami kao Dom zdravlja Banja Luka ne možemo organizovati pružanje laboratorijskih usluga u svim objektima ambulanti porodične medicine u kojima imamo prostor za laboratoriju, to ne možemo svakako raditi bez grada Banja Luka i bez njihove velike finansijske pomoći. Ovdje moram reći da grad Banja Luka, i to je naša dužnost, ima zavidnu saradnju sa našim domom zdravlja, radimo sve zajedno u jednoj opštoj ideji da pokušamo sve ono što u nekom prethodnom periodu nije urađeno da sada postignemo užurbanim radom. Isto tako sa kompanijom Emtel, ja ne bih danas samo istakao ovu jednu donaciju koja je svakako značajna, svaki poklon, svaka donacija, nešto što bilo kom dijelu našeg grada mnogo znači. Ovo nije jedina Emtelova donacija. Podrška su gradu kada je riječ o najvećim događajima, koncertima, festivalima poznatim u cijelom regionu, a koji bez ove kompanije ne bi mogli biti organizovani. Uz pomoć Emtela, grad Banja Luka uskoro će izgraditi plažu vrijednu pola miliona konvertibilnih maraka, ali i najljepša dječja igrališta. Banja Luka je od 10. do 12. maja domaćin prvog međunarodnog kongresa peradarstva živinarstva Bosne i Hercegovine. Organizatori će ugostiti oko 300 učesnika iz zemalja regije, ali i Amerike, Nizozemske, Belgije i drugih zemalja. Cilj je da kongres okupi politički vrh Republike Srpske Federacije, Savjeta ministara BiH, peradare i privrednike i da se proširi spisak proizvoda iz Bosne i Hercegovine koji se mogu plasirati na tržištima Evropske unije. Sve su češća upozorenja uzgajivača da je ova vrsta grane stočarstva pred gašenjem, dok stručnjaci tvrde da je peradarstvo jedna od najperspektivnijih poljoprivrednih grana u Bosni i Hercegovini. Kongres živinarstva je prilika da se uz savremene naučne metode uzgoja i prerade pilećeg mesa, pozitivne iskustva iz regije i svijeta, sagleda i loša situacija u živinarskom sektoru u BiH. Pokušat ćemo da, zajedno sa naučnom zajednicom, napravimo smjernice i sagledamo što treba da se uradi kako bi živinarstvo bilo još uspješnije, poručio je predsjednik Koordinacionog odbora živinara BiH, Edin Jabandžić. Mi smo već prije 5 ili 6 godina postigli kapacitete koje smo imali prije ovih nemili događaja prije 20 i nešto godina, što pokazuje da smo se vrlo brzo oporavili. Sada je pred nama vrijeme modernizacije, automatizacije i da pratimo zajedno sa našim farmerima, sa politikom i naukom zajedno standarde koji se svakodnevno novi usvajaju i da postavimo našu ovu proizvodnju na mjesto koje pripada. Sve su češće upozorenja uzgajivača da je ova vrsta grane stočarstva pred gašenjem, dok stručnjaci tvrde da je živinarstvo jedna od najperspektivnijih poljoprivrednih grana u BiH. Moram da kažem i za vas da je to jedna od najatraktivnijih stočarskih grana kad je u pitanju brzina remonta, brzina obrata u proizvodnji. To joj daje taj kvalitet koji je najmanje podložen stresu. A porast stanovništva na planeti i zahtjevi za što većom proizvodnjom hrane će još više dati šanse živinarstvu koje mi prepoznajemo.
Resorni ministri Staša Košarac i Savo Minić poručili su da je koordinacija od velike važnosti, te da je plan da ministarstvo direktno u ovaj sektor uloži preko 3 miliona konvertibilnih maraka kroz razne vrste podrške i mjera. Podrške po kljunu do podrške kada je u pitanju kapitalne investicije, kada su u pitanju prerađivačke kapaciteti itd., što sigurno govori u prilog da ćemo imati povećanje od preko 100% u nominalnom iznosu u odnosu na proteklu godinu, a imat ćemo za trogodišnji prosjek skoro 50% sredstava ćemo uložiti koliko smo u zadnje tri godine. Ne smijemo doći u situaciju da ovi ljudi koji izvoze na evropsko tržište, koji izvoze u zemlje CEFTA, dođu u problem sa, rekao bih, nekim birokratskim rješenjima ili ne rješavanje određenih poslova na vrijeme. Ja imam negativne iskustva kad su pitanje određene aktivnosti koje smo nekada Donjem Žabaru pokrenuli zajedno sa koordinacijom, kada su entitetska ministarstva trebalo da dostave određenu vrstu podataka za izvoz konzumnih jaja u Europsku uniju i kada ministarstvo federacije još danas nije dostavilo ništa, a to traje već 3 godine. Kongres je međunarodnog karaktera, a na njemu je predstavljeno više od 50 naučnih radova. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno oblačno i hladno vrijeme sa kišom u većini predjela. Sutra slične vremenske prilike, kiša će tokom dana padati u gotovo svim krajevima, a postepeni prestanak padavina očekuje se tek u večernjim satima. Maksimalna temperatura vazduha ni sutra neće prelaziti 18 stepeni Celsijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Još jedan skandal bošnjačkog člana predsjedništva. Bećirović tokom posjeti Zagrebu poručio da Dodik mora biti zaustavljen. Dodik mu odgovorio, to su priče za malu djecu. Reakcije na obraćanje Cvijanovićeve na sjednici Savjeta bezbjednosti. Cvijanovićeva spremna da brani stav našeg naroda, poručili političari iz Srpske. Savjet ministara usvojio odluke o gradnji istočne i južne gasne interkonekcije. Nastavak 22. redovne sjednice Skupštine grada Derventa. U prošloj godini ostvaren suficit od 2,3 miliona maraka. U Tesliću puštena u rad novo izgrađena fontana. Vrijeme, sutra svježe sa kišom, temperatura do 18 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.